Idemo na večeru poslije kad završim. Da se ja provučem, da kako. Gdje se ovo? Najljepši mjesec u godini se obilježava još i kao mjesec šampiona, a taj mjesec šampiona se potvrđuje i na našem portalu Mikromreža. Prethodnog vikenda imali smo priliku da vidimo velike duele u okviru fudbalskih liga u Republici Srpskoj, konkretno u drugoj ligi Republike Srpske, grupa Zapada. Evo nas sada prvi put u sportskoj dvorani u Kotor Varoš, odakle pratimo susret 20. kola MTEL prve lige Republike Srpske u rukometu između domaćeg Kotor Varoša i rukometnog kluba Jedinstvo 2015 iz Brčkog. Prvi napad imaju rukometaši Kotor Varoša koji su u svojim prepoznatljivim žutim dresovima. Zašto govorim da je ovo mjesec šampiona? Zato što ovo može biti odlučujuća utakmica za rukometaše Jedinstva u pohodu na Premier ligu Bosne i Hercegovine. Tri kola prije kraja zauzimaju prvo mjesto na tabeli sa tri boda više. Upravo su izgubili loptu, u kontranapad kreću rukometaši Jedinstva. Nije to bilo dobro izvođenje, vratit će to sudije na mjesto odakle su rukometaši Kotor Varoša izgubili tu loptu. Prvo plasirana ekipa u MTEL prvoj ligi Republike Srpske, rukometaši Jedinstva, 31 osvojen bod, 15 pobjeda, 1 remi, 3 poraza. Biće to veliki korak ka istorijskom plasmanu u Premier ligu Bosne i Hercegovine za samo 6 godina od druge lige Republike Srpske do Premier lige Bosne i Hercegovine. Evo prvog pokušaja i evo gola. Peštić je pogodio s brojem 26. Mogu li Kotor Varošani uzvratiti? Radić je kod lopte. Marković. Marković gradi napad. Ide na skok šut. Marković. Zaustavljen je prekršaj. Đurkić ga je faulirao. Žuti karton za Đurkića. Bojan Marković. Na poziciji pivota. Dražen Zalić. Srednji vanjski Bojan Marković. Ide lopta ponovo kod Markovića. Nije došla do Zalića, ali bit će još jedan prekršaj. Na krilu Goran Marković. Organizaciji napada Bojan Marković. Radić pokušava. Rajko Radić je zaustavljen prekršajem. Radić, Zalić, Marković, ide lopta na Markovića. 1-1. 1-1 Goran Marković. Prvi njegov gol. Nakon nekoliko mjeseci rukomet je ponovo na našem kanalu. Imali ste priliku da gledate prenose iz Gradiške, iz Prijedora i sa rukometom turnira u Prnjavoru. Evo nas prvi puta u Kotor Varošu. Sigurno istorijski susret za ekipu Jedinstva. Ide još jedan udarac. Stativu je pogodio Peštić. Može li domaćin da pomrsi račune gostima iz Brčkog? Marković, Bojan Marković je bio u još jednom prodoru na lijevom krilu. Goran Marković, Bojan Marković, Zalić na poziciji pivota. Rajko Radić, centralni bek. Radić, Marković. Radić. Zaustavio ga je. Jedan rukometaš Jedinstva. Marković. Kerezović sada
Ponovo lopta kod Radića. Kerezović gubi loptu. Kerezović ide kontranapad za jedinstvo. Lukić, gol! Gol Lukić, prvi njegov gol na ovom susretu. 2-1 za jedinstvo. Goran Marković. Radić šutira na golu, rukometaš sa brojem 1, Glamočić. Bilježimo prvu njegovu odbranu. Imali kontranapada na drugoj strani. Lukić na poziciji lijevo krila. Tu je Mešanović sa brojem 7. Peštić na poziciji srednjeg vanjskog. Peštić, Mešanović kombinuju. Petković na sada suvlači u sredinu. Petković, Mešanović. Fauliran je Peštić. Maksimović na golu domaće ekipe. Digle su sudije ruku. Biće pasivno, ali lopta ide na krilo. I evo gola. Još jedan gol Marinković. Prvi njegov gol na ovom susretu. Neko je požutio u domaćoj ekipi. Digao je ruku. To rukometaš sa brojem 18. Rajko Radić. Nema veze. Idemo dalje. Rezultat je 3-1. Ovu buku što čujete u sportskoj dvorani u Kotor Varošu čine predstavnici obje ekipe. Kao što znate, nema publike na sportskim terenima u Republici Srpskoj. Marković organizuje napad. Kerezović, Radić, Marković, Kerezović, Pejaković. Marković se izlači sa krila. U sredinu gube loptu Kotor Varošani. Biće prekršaj. Još jedan rukometaš. Jedinstva je požutio. Da li je to rukometaš sa brojem 17, Đurkić. Izvodi loptu, pivot domaće ekipe, Zalić. Kerezović, Zalić. Još jedan prekršaj. Kombinuju Zalić i Branko Kerezović. Još jedan udarac Kerezovića, još jednom je zaustavljen prekršaj. Nema mnogo prazne priče u rukometu. Dešava se brzo sa jedne i sa druge strane. Marković je šutirao visoko preko gola Glamočića. Idu gosti u još jedan napad. S velikim interesovanjem Brčaci dočekuju ovaj susret. Nadamo se da nas gledate i u Brčkom. I da navijate za svoje ljubimce u ovom susretu u pohodu ka Premier Ligi Bosne i Hercegovine. Tu je Peštić, ide lopta na poziciju centra. Mijatović, prvi njegov gol, 4-1, vodi jedinstvo, već plus 3 na samom početku meča u Kotor Varošu. 7. minut susreta, jedinstvo 4, Kotor Varoš 1, nemaju domaći rješenja za odbranu gostiju. Bojan Marković, organizator, Kerezović i Pejaković kombinuju. Marković, zaustavljen je prekršaj. Marković, Mijatović ga je zaustavio. Pivotmen domaće ekipe, Mijatović, ide Marković i evo gola za domaću ekipu. Rajko Radić sa brojem 18 je pogodio. Rajko Radić sa brojem 18. Marinković na poziciji lijevo krila u ekipi jedinstva. Mešanović. Petković organizuje napad. Mešanović, Petković, Peštić. Mešanović. Ponovo Peštić, Petković. Ide Peštić. Peštić. Mešanović sada nema viška. Dobra odbrana Kotor Varošana. Zaustavljen je Mešanovićem prekršajem. Marković ga je zaustavio. Sada su sudije digle ruku. Ide Peštić. Biće samo deveterac. Deveterac za Brčake, ali sudije su digle ruku. Moraće brzo to da izvedu. Mijatović. Petković. Peštić. Stativa. Peštić je pogodio stativu, imaju priliku Kotor Varošani da se vrate u susret. Marković, Marković,
Odbranio je Glamočić, ali bit će prekršaj. Ne pišemo ovu odbranu Glamočiću, već je ranije bio prekršaj. Marković, Radić u organizaciji napada. Kerezović na poziciji desnog vanjskog. Tu je Radić na poziciji lijevog vanjskog. Marković, Kerezović, ide lopta na centarsku liniju. Evo gola, Dražen Zalić sa brojem 14. Iskusni Zalić smanjuje rezultat na 3-4. 2-0 serija Kotor Varošana. Kotor Varoše potreban još jedan bod da i matematički osigura opstanak u prvoj ligi Republike Srpske. Dugogodišnji član prve lige, najveći ponos grada na rijeci Vrbanji. Mijatović, Mešanović, Petković. Petković, stativa, bit će 7 metara. Bit će 7 metara i žuti karton za rukometaša sa brojem 8. Bojana Markovića, na golu je Maksimović, loptu uzima Božić sa brojem 2. Nismo stigli pročitati ni sastave, ali naučit ćete igrače kroz ovaj prenos. Vjerujemo u to, Božić ili Maksimović. I pogađa Božić, 5-3. 5-3 vodi jedinstvo, klub osnovan 2019. u Brčkom. Brzo je postao šampion druge lige Republike Srpske nakon tri sezone u prvoj ligi. Sada su na samo malom koraku ka premijer ligi Bosne i Hercegovine. Radić. Radić, Marković kombinuju. Traži se višak na poziciji lijevo krila je Goran Marković. Ide sada Bojan Marković. Marković na Gorana Markovića. Pogađa Goran Marković, drugi njegov gol. 11. minut susreta, 5-4 vodi gostujuća ekipa. Marinković, Mešanović kombinuju. Petković, Peštić. Tu je na poziciji lijevog krila Lukić. Petković. Petković je zaustavljen. Odlična odbrana domaće ekipe. Odlična odbrana domaće ekipe, izvodi to Mijatović sa brojem 21. Mijatović, Peštić, na Mešanovića, gube loptu, gostujući igrači, ide kontranapad, ide lopta na Markovića i još jedan gol! Goran Marković, izjednačenje, 5-5, treći gol. Rukometaša Kotor Varoša Gorana Markovića, igra na poziciji lijevog krila, sjajna odbrana domaćih. Nakon minus 3 vratili su se na neriješen rezultat. Ide Lukić, siguran sa lijevog krila Lukić, drugi njegov gol. Ali brzo se igra, Kotor Varošani kreću u novi napad, Mijatović zaustavlja Radića. Zalić, Radić, Marković. Marković, Bojan. Kerezović, ostao je car Kerezović. Branko Kerezović, prvi njegov gol na susretu. 6-6. Ali brzi centar, stativa. To jest prečka je bila. Prečka gola Maksimovića. Sada je Mešanović zaustavljen prekršajem. Nismo još vidjeli ni jednu odbranu Maksimovića. Mešanović, Marinković, Petković, Lukić, Petković, Petković na Zalića i još jedan sedmerac. Još jedan sedmerac, nepropisno je zaustavljen, bio je u golmanskom prostoru, jedan rukometaš. Kotor Varoša, sedmerac za ekipu jedinstva, izvešće ga Božić, već je pogodio jedan sedmerac, može li sada da pogodi Maksimović i Božić. I stativa sada zaustavlja Božića. Stativa zaustavlja Božića, prvi sedmerac je pogodio, sada je promašio. Imaju Kotor Varošani priliku za prvovojstvo na ovom susretu. Sada je tu Jurić u napadu s brojem 13. Marković, Jurić, Kerezović,
Salić, Jurić, ide na Bojana Markovića, ali pored gola, sada nije bio precizan sa lijeve strane, Goran Marković, tri gola je postigao na ovom susretu, sada nije bio precizan, organizuju novi napad Brčaci, Petković, 5-1 odbrana ekipe Kotor Varoša, Lukić, Petković, Mešanović, Marinković. Marinković, drugi njegov gol, rezultat 7-6 za domaću ekipu. Marković, Marković, zaustavljen je prekršaj Marković. Zalić, Marković, Jurić sada kod lopte. Marković, prečka, prečka se ispriječila. Ovom udarcu Bojana Markovića s brojem 8, 7, 6 ima priliku jedinstvo da dođe do plus 2. Mešanović, Marinković, Mijatović. Zalić igla flastera na Feštiću. 5-1 odbrana, ne dolazi lopta do kreatora igre kod gostiju Feštića. Evo sada lopte kod Feštića. Petković, Petković, Petković! Ulazi Petković i pogađa prvi njegov gol na ovom susretu. 8-6 vodi jedinstvo. Marković. Greška u napadu rukometaša Kotor Varoša. Nova prilika sada za Brčake da vrate onu prednost sa početka utakmice. Plus 3. Ne mijenja. 15. minut susreta, na polovini smo prvog poluvremena, jedinstvo 8, Kotor Varoš 6 u sportskoj dvorani u Kotor Varošu. Sada su zaustavljeni prekršajem rukometaši jedinstva, ide lopta na Mešanovića, ali brani Maksimović. Brani Vladan Maksimović, bilježimo i prvu odbranu Maksimoviću. Marković, Marković i gube loptu rukometaši. Kotor Varoša, ide Peštić, pogađa Peštić, 9-6. Drugi gol Peštića, 9-6, vode rukometaši jedinstva. Nezadovoljan sada na golu Maksimović, da li svojom intervencijom ili greškom svojih saigrača. Marković, Jurić Marković, Goran i Bojan Marković na terenu, tu je Kerezović, Bojan Marković, Jurić i faul u napadu. Bilo je to probijanje Jurića. Nova prilika da se dođe do najveće prednosti na ovoj utakmici. Lukić, Petković, Peštić, Mešanović. Peštić organizuje napad. Petković, Mešanović ide na desno krilo lopta. Mešanović. Zaustavlja ga Marković. Zaustavlja ga Marković. Peštić. Lukić. Lukić. Pored gola. Prestupio je Lukić. U svakom slučaju ne bi bio priznat gol. Idu Kotor Varošani. U prilici da smanje zaostatak. Jurić. Solo akcija. Miloša Jurića. Solo akcija Miloša Jurića, 7 golova Kotor Varoš, 9 jedinstvo. Sve vrijeme gosti imaju prednost u ovih 17 minuta. Uspjeli su domaći da se vrate, da izjednače, ali i dalje je prednost na strani gostiju. Ide Peštić, Peštić, zaustavljen je prekršajem Peštić, bit će deveterac. Sada u odbrani domaći gospodari, iskusni Đurađ Gajić sa brojem 10. Mešanović, Peštić kombinuju. Traži se pivotmer Mijatović. Prekršaj nad Mijatovićem, bit će još jedan deveterac. Mijatović, Mešanović, Petković, Peštić, Peštić. Novi sedmerac. Još jedna odbrana iz prostora i novi sedmerac za rukometaše jedinstva. Božić jedan pogodio, jedan promašio. Sada je Peštić uzeo loptu. Peštić ili Maksimović.
Peštić ili Maksimović i pogađa Peštić, rezultat 10-7. Treći gol Peštića, 10-7. Prije postigao Peštić, dva Lukić i dva Marinković kod gostujuće ekipe. Kod Kotor Varoša, Goran Marković, tri gola. Evo Bojana Markovića kod lopte. Jurić. Jurić nogom je igrao, jedan rukometaš. Bio je to Marinković i prvo isključenje na ovom susretu. Marinković sa brojem 46 u ekipi Jedinstva. Prvo njegovo isključenje. Dva minuta, rukometaši Kotor Varoša, imaće igrača više. Bojan Marković organizuje novi napad. Kerezović, tu je Zalić, Kerezović, Marković, Jurić, ide lopta na Gorana Markovića i on pogađa sa pozicije lijevog krila. Goran Marković, četvrti njegov gol, rezultat 10-8. Mijatović, Peštić, tu je sada rukometaš s brojem 2, Božić, vidjeli smo ga samo kada je izvodio te sedmerce. Božić, Mešanović, Lukić, plaster je i dalje na Peštiću, Zalić stoji na njemu. Mešanović gubi loptu, stiže Zalić do nje, oduzeli su loptu rukometaši Kotor Varoša. Imaju igrača više, mogu doći do prilike da smanje ovaj rezultat, a samo minus jedan, Jurić! Ali uhvatio je njegov pokušaj. Uhvatio je njegov pokušaj Glamočić. Ne, Čajtinović. Čajtinović je stao na gol Jedinstva. Prva njegova odbrana. Imao jedno i Glamočić. Ide Božić, ide lopta na pivota. Mijatović. Mijatović, prvi gol. Drugi njegov gol na ovom susretu. Primili su gol sa igračem više, rukometaši Kotor Varoša. Imaće igrača više, još 24 sekunde. Taman, kakva greška sada u napadu, nogom je igrao Goran Marković. Nogom je igrao Goran Marković. Prosuli su veliku priliku da dođu do smanjenja rezultata. 3-2-1. Kompletni su rukometaši Jedinstva. 21. minut susreta. 8-11 stoji na semaforu. Marinković, Mešanović, Peštić. Tu je Božić sa brojem 2. Božić preko gola. Maksimović traži svoje slobodne igrače. Marković. Bojan Marković ide na Zalića. I Dražen Zalić pogađa njegov drugi gol. 9-11. Imali brzo kontranapada gostiju, Božić, Mešanović je to bio, prečka je zaustavila njegov pokušaj. Prečka je zaustavila pokušaj Mešanovića, još jednu priliku imaće domaći rukometaši da dođu na minus jedan. Jurić Marković, bekovska linija, Kerezović, Jurić Marković. Playmaker, Bojan Marković, brojem 8, prolazi, evo prvog njegovog gola na ovog susretu, Bojan Marković, 10-11. Vraća svoju napadačku liniju. Vuković, trener rukometnog kluba Jedinstvo 2015 iz Brčkog. Petković, Peštić, Božić, Petković, Peštić. Peštić, Mijatović se izlači, ide lopta na Božića. Petković prolazi. Sjajna solo akcija Petkovića. I drugi njegov gol. Rezultat 10-12. Bio je ranije prekršaj, bit će deveterac za domaću ekipu. Sada na poziciji centralnog vanjskog Rajko Radić, vratio se, bio je nakratko na klupi, vratio se umjesto Jurića. Radić, Rajko, jedan gol je postigao na ovom susretu, Bojan Marković.
Zalić ide na centarsku liniju, prelijepo. Sjajan pogodak iskusnog Dražena Zalića, treći njegov gol na susretu, rezultat 11-12. I na dva minuta isključen jedan rukometaš jedinstva, to je Peštica brojem 26. Igraju rukometaši jedinstva sa igrače manje u naredna dva minuta. Bio je to pokušaj drugog Peštića sa brojem 8. Evo prilike za izjednačenje. Preko gola je šutirao Bojan Pejaković. Nadamo se da će sve biti u redu sa Pejakovićem nakon ovog šuta. Ide Petković sam, imaju višak rukometaši jedinstva, Marinković. Marinković, treći njegov gol, 13-11. Čuva tu prednost, jedinstvo i sa igrače manje. Gajić na poziciji desno krila kod domaće ekipe, Kerezović, Marković, Radić. Radi, zaustavljen je prekršajem, vjerovatno bi bio deveterac da nije pogodio, ali Radić, drugi njegov gol, 12-13, još 35 sekundi je jedinstvo bez isključenog Peštića. Ali tu je drugi Peštić, Božić Petković. Iskusni Božić i mladi Petković. Evo sada Peštića. Petković. Ali jaka sada odbrana Kotor Varošana. Božić. Božić. Peštić. Hoće li se odlučiti na udarac? I pogađa rukometaš jedinstva s brojem 8. Peštić. Prvi njegov gol. Još jedna neuspješna odbrana Maksimovića, ide Radić, Marković, sedmerac, prvi sedmerac za ekipu Kotor Varoša na ovom susretu. Na golu Brčaka je Glamočić, ali svakako će Brčaci u narednom napadu biti kompletni. Bojan Marković, brojem 8, ili Glamočić? Marković siguran, sa linije 7 metara. 13-14 je rezultat. Plus 1 imaju Brčaci. 27 golova za ovih 26 minuta. Božić, Peštić. Prva igla jedinstva iz Brčkog. Peštić, Mijatović, Božić, Petković. Božić, sada Peštić ide. Skok, šut, visoko preko gola. Domaći su promijenili golmana, na golu je Bojan Radivojević. Time out. 4 minute i 10 sekundi do kraja. Tražio je domaći trener Dragan Tepić time out. Želi da uigra svoju ekipu za posljednja 4 minuta. Nikako domaći da dođu do izjednačenja. 14-13, da kažemo i strijelce, kod domaće ekipe 4 gola Gorana Markovića, 3 gola Dražena Zalića. Po dva Radića i Bojana Markovića. S druge strane Peštić 3 gola. Marinković 3 gola. Ove dvije ekipe su do sada odigrale 6 međusobnih susreta. 4 je dobio Kotor Varoš, a 2 jedinstvo. Ali posljednja dva meča je dobilo upravo jedinstvo iz Brčkog. Ona jesenas je završena rezultatom 39-32 u korist Brčaka. Jedinstvu i matematički nedostaju 3 boda da osvoji šampionsku titulu u prvoj MT ligi Republike Srpske. Na drugom mjestu je ekipa Hercegovine iz Nevesinja sa 28 bodova.
Vraćamo se susretu u sportskoj dvorani u Kotor Varošu. U napadu je domaća ekipa. Kerezović. Radić sa brojem 18. Evo izjednačenja Rajko Radić. Treći njegov gol. 14-14. Poslije dugo vremena stižu domaći do izjednačenja. Vraćaju ovaj susret u egal završnicu. Petković, Peštić i gol. Četvrti gol Peštića. Ne uspijevaju ništa odbraniti čuvari mreže domaćina, ali evo gola. Ispusti Đurađ Gajić. Išla je lopta na desno krilo. 15-15, izjednačenje. Boži, solo akcija Božića. 16-15 vodi jedinstvo. Mnogo dešavanja na terenu. Radić. Nema prekršaja, nema deveterca. Ide kontranapad gostiju. Ide Lukić s brojem 27. Lukić plus 2. Treći gol Lukića. Plus 2 ima jedinstvo. Samo što su stigli do izjednačenja rukometaši Kotor Varoša. Brza serija Brčaka od 2-0 i rezultat 17-15. Marković, Kerezović, Radić, Bojan Marković, Kerezović, Radić. Radić će pokušati sam, samo je dobio deveterac. 2 minuta i 10 sekundi do kraja prvog poluvremena. Radić, Bojan Marković. Pokušao je Marković, brzo je zaustavljen njegov udarac, ide kontranapad, ide Lukić, prestupio je Lukić. Mogao je dovesti svoj tim do plus 3, ide u sada Kotor Varošan i Zalić. Dražen Zalić na centarskoj liniji, Kormilari, Dražen Zalić sa brojem 14, četvrti njegov gol. Ponovo minus 1, Peštić, Božić, Petković, otišao je na poziciju, ne, to je bio Marinković, sa svoje pozicije, Marinković, isključen je Radić. Rajko Radić sa svoje prvo isključenje i prvo isključenje kod Kotor Varoša, ne, ipak rukometaš sa brojem 9 je otišao na klupu, Goran Marković. Prvo njegovo isključenje imaće rukometaši Kotor Varoša do kraja prvog poluvremena. Igrača manje. Napadaju sada svi igrače manje. Rezultat 16-18. Bojan Marković, Kerezović. Ide lopta na Gajića i pogađa Gajić. Đurađ Gajić. 17-18. 50 sekundi. Do kraja prvog poluvremena Marinković neumoljiv je sa te pozicije desnog krila. Ništa ne mogu odbraniti golmani Kotor Varoša, ni Maksimović, ni Radivojević. Ali nisu ništa bolje ni golmani sa druge strane. Po jednu odbranu imaju Čajtinović i Glamočić. Ali evo, po mojoj evidenciji kod Kotor Varoša, samo jednu odbranu je skupio Vladan Maksimović. Kerezović, Gajić, Kerezović. Posljednjih 20 sekundi. Radić ide u posljednjih 10 sekundi. Zalić, išla je lopta na centarsku liniju. Dražen Zalić. Ali Peštić na drugoj strani pogađa. Pogodio je Zalić, pogodio i brzo na drugoj strani Peštić i tako je isteklo. Prvih 30 minuta 20. kola prve MTL Lige Republike Srpske u rukometu u sportskoj dvorani u Kotor Varošu. Jedinstvo iz Brčkog vodi rezultatom 20-18 protiv domaće ekipe rukometnog kluba Kotor Varoš. Plus 2 je bilo i većinom susreta. Domaći tim ni u jednom trenutku nije imao prednost. Uspio dva puta doći do neriješenog rezultata. Da kažemo, i strelce u ovom susretu, 5 golova je postigao Zalić kod domaćina,
4 Marković, 3 Radić, 2 Bojan Marković, 1 Juri, s druge strane po 5 golova Peštić i Marinković, po 2 su dodali Božić, Mijatović i Petković, 3 je dodao Lukić, po jednu odbranu imaju Čajtinović i Glamočić, dok s druge strane Vladan Maksimović, samo jedna odbrana. Igralo se brzo, igralo se efikasno, ali i pričalo se brzo i efikasno, tako da moramo da odmorimo i mi narednih 10 minuta, pa se čujemo na početku drugog poluvremena. Thank you.
Vraćamo se u sportsku dvoranu u Kotor Varoš, utakmica 20. kola MTL Prve lige Republike Srpske između Kotor Varoša i Jedinstva 2015. Nakon prvih 30 minuta Jedinstvo vodi 20-18. Velika, važna, istorijska utakmica za Brčake u pohodu ka Premier ligi Bosne i Hercegovine. Petković, ide lopta na poziciju krila i ide Marinković do plus 3. Šesti gol Marinkovića sa brojem 46. 21-18 vode gostujući igrači. Brčko već ima jednog premijer ligaša, to je ekipa Lokomotive koja se bori da izbori opstanak tamo, ali sve su prilike da će opstati i da će se sljedeće sezone u Brčkom gledati gradski derbi u okviru Premijer lige Bosne i Hercegovine. Do tog derbija su potrebna još samo 3 boda na kontu rukometnog kluba Jedinstvo 2015. Napad za domaćine, Radić, Marković, Marković! Ispalio je tu loptu Bojan Marković i postigao svoj treći gol. Kompletna ekipa Kotor Varoša. Peštić, Božić, Petković, Marinković, Mijatović i Lukić na terenu kod gostujuće ekipe. Bekovska linija. Božić, Petković, Peštić. Organizator napada Božić. Marinković na poziciji desnog krila. Božić. Biće korner. Blokira je to jedan rukometaš u žutom dresu. Peštić. Petković. Petković, Peštić, visok skok šut, ali prečka je zaustavila njegov pokušaj. Na gol domaćina se vratio Vladan Maksimović. Bojan Marković. Marković. Deveterac za domaću ekipu. Deveterac za domaću ekipu. Izvodi centar domaće ekipe, Zalić, Kerezović. Kerezović kod lopte, ide lopta na krilo, ne stiže do nje. Đurađ Gajić već je postigao 2 gola u ovom susretu. Peštić organizuje novi napad svoje ekipe za plus 3. Božić, Petković, Peštić. Petković, Peštić. Božić i Petković i Peštić kombinuju. Lukić na lijevom krilu, Peštić! Išla je jedna bomba sa 10 metara Peštića i šesti njegov gol. Prilika na drugoj strani, stativu pogađa Kerezović, odbija se do Gajića. Đurađ Gajić, treći njegov gol, 22-20, plus 2 za Jedinstvo. Plus 2 imaju Brčaci u 34. minuti susreta. Petković, Petković ide sam, Petković.
Treći njegov gol, ide li brza kontra, brzi centar na drugoj strani, traže probijanje gostujući igrači, a za to vrijeme Gajić postiže gol. Drugi uzastopni gol Đurađa Gajića, četvrti njegov na ovom susretu. Lukić i Peštić tražili su gosti iz Brčkog probijanje, nisu ga dobili, domaćini su smanjili na 21-23. Petković, lijep to bio pogodak da je ušlo u mrežu, ovako je izborio deveterac. Mijatović na poziciji centra vodi velike bitke s Kerezovićem i Gajićem. Božić, Peštić sada u prazno, evo prilike za kontranapad. Marković, ide Bojan Marković i kakva intervencija Čajtinovića. Ne, Glamočićeva, druga intervencija Glamočića. Zamijenili su se on i Čajtinović. U ključnom momentu je odbranio Glamočić. Druga njegova odbrana, nismo vidjeli mnogo golmanskih intervencija u tom prvom poluvremenu. Evo sada jedne od ključnih odbrana. Na susretu izgubili su loptu gostujući igrači. Marković, Zalić, Gajić. Bojan Marković, tu je sada Jurić, ponovo se vratio na teren. Jurić, Radić i Jurić, Marković. Jurić, Marković, ostavlja za Radića, sjajna akcija, Dražen Zalić, šesti njegov gol. Šesti gol Dražena Zalića, najbolji strijelac kod domaće ekipe, kod gostiju Peštić i Marinković, imaju 6 golova, 22-23. Upozorava glavni arbitar susreta gostujuću klupu da neće trpiti nikakva prigovaranja. Petković, Božić, Peštić, Petković, Božić, Peštić, skok s 9 metara, sada Maksimović. Piše svoju drugu odbranu. Ima domaća ekipa priliku da dođe do izjednačenja. Đukarić i Mešanović vraćaju se u odbranu kod ekipe jedinstva. Marković, Radić, Jurić. Sada Marković na poziciji centralnog beka. Lepa asistencija Radića i veliki promašaj. Ne, gol je bio. Gol je bio, lopta je prošla kroz mrežu, Goran Marković, izjednačenje. Eto kako vas lopta lako zavara. Šutirao je Marković, lopta je prošla kroz mrežu, što se ono kaže. Probušio je mrežu Marković svojim šutem. Izjednačenje u Kotor Varošu, rezultat 23-23. Peštić. Peštić pogađa sedmi njegov gol, kad god su Kotor Varošani izjednačili. Mirno su to shvatili rukometaši jedinstva i brzo došli do novog vođstva. Nijednom igrači u žutim dresovima nisu vodili na ovom susretu. Marković i gubi, za malo da izgubi loptu Marković, presjekamo je tu. Peštić, Zalić, iskusni Zalić, deveterac. Deveterac izvodi Zalić, tu je Jurić, Kerezović, stvari to je Gajić. Sada Zalić na poziciji centra, Dražen Zalić, sedmi njegov gol. Sedmi gol Dražena Zalića, 24-24. Đurkić je sada na poziciji pivota kod gostujuće ekipe, tu je Božić, Lukić, Petković, ne mijenja se ta bekovska linija, Marinković i Lukić su na poziciji krila, ide još jedna sa krila,
Marinković, sedmi njegov gol, prate se Peštić i Marinković po 7 golova. Kod domaće ekipe Zalić je postigao isto 7. Rezultat 25-24 za Brčake. Bojan Marković sa brojem 8. Miloš Jurić s brojem 13. Đurađ Gajić, Marković. Marković, Juri. Evo gola Miloša Jurića. Izjednačenje 25-25. Sada se igra gol za gol. Deveterac. Deveterac za malo da uzmu loptu domaći rukometaši. Deveterac. Izvodi to Božić, Peštić. Ide lopta daleko na krilo. Tamo je čeka Lukić. Četvrti gol Lukića, 26-25. ...51 gol na ovom meču za sada. Napad za Kotrvarošane, Gajić, Jurić, Marković i gube loptu domaći rukometaši. Kontranapad, Lukić, Marinković. Marinković, osmi gol Marinkovića, brzi kontranapad. Nije to uspio zaustaviti ni treći golman domaće ekipe, Jovičić. Marković. Zaustavljen je prekršajem Radić. Radić, Marković, Jurić, bekovska linija, rukometaša u žutim dresovima. Radić, biće još jedan deveterac. Semafor pokazuje, 40-45. Marković, Jurić, Marković, biće pasivno ako se ne odluči na udarac. Zaustavljen je njegov udarac, prekršaj je napravio Miloš Jurić i zaradio isključenje. Glamočić je upisao svoju treću odbranu, a svoje prvo isključenje upisao Miloš Jurić. 27-25 vodi jedinstvo, ima napad i ima igrača više. Petković, Peštić, Petković. Božić, Petković, Peštić. Petković ima tu viška Marinković. Lijep lob Marinkovića, deveti njegov gol. Deveti njegov gol, 28-25 je rezultat. Sa igrače manje napadaju rukometaši Kotorvaroša. Gajić. Zalić, Marković je kod lopte, Marković, Radić, Zalić. Zalić će pokušati sam. Ne vrijedi ovaj gol, ranije je bio prekršaj, deveterac. Bojan Marković do Gorana Markovića. Pogađa Goran Marković, šesti njegov gol, najbolji drugi najbolji strelac domaće ekipe. 26-28 je rezultat. Još 40 sekundi sa igračem više. Igraju rukometaši jedinstva. Peštić, ide lopta na krilo. Marinković! Deseti gol Marinkovića. 29-26. 29-26, 43. minut utakmice, 10 sekundi, još igrača manje ima Kotorvaroš. Vratio se u teren Kerezović, brojem 3, kod domaće ekipe, sada su kompletni. Ostao na terenu ležati Bojan Marković, strelac 3 gola na ovoj utakmici.
Nadamo se da će sve biti u redu s bekom domaće ekipe. Malo predaha za igrače, malo predaha i za nas. U posljednjih 17 minuta utakmice Marković, Kerezović, Gajić, stativu je pogodio Gajić. Prilika da jedinstvo ode na plus 4, Peštić, Petković, Božić, išla je lopta na na centarsku liniju, na Đuđića. Na Đurkića, pardon. Izvinjavam se, poštovani gledaoci, potkrade se koja greška u prenosu. Peštić. Petković. Evo odbrane Jovičića. Prva odbrana Borisa Jovičića. No novi je napad za Brčake. Peštić, Petković. Petković i gol. Prešla je liniju. Kaže glavni arbitar. Prešla je lopta liniju. Osmi gol Peštića. Ne slažu se s tom odlukom rukometaši Kotor Varoša. Evo sada kratkog prekida. Nisu se složili s tom odlukom po dva minuta sada. Dva minuta je zaradio Petković. I Jurić. Petković i Jurić zaradili po dva minuta zbog ovog, da kažemo, nesportskog ponašanja. Negodovanje domaćih igrača nakon ovog priznatog gola, nešto je tu prigovorio i gostujući rukometaš i zaradio dvije minute. Nastavlja se susret, obje ekipe igraju sa igrače manje. Kerezović, Marković, ide lopta na Gorana Markovića, pored gola je šutirao Goran Marković. Propuštena je velika prilika za minus 3, plus 4, ovo je najveća prednost koja je ekipa jedinstva imala na ovom susretu. Peštić, dva Peštića na terenu sa brojem 8 i broj 26, Božić, Lukić. Nije to Lukić, to je Đurkić. Peštić. Kombinuju dva Peštića. Marinković pored gola. Pored gola je šutirao Marinković. Ne može ni on sve da pogodi danas. 10 njegovih golova. Ubjedljivo najbolji strilac ovog susreta. Time out domaća ekipa. 45-30. Posljednjih 14,5 minuta do kraja ovog susreta. 20. kola. U Kotor Varošu jedinstvo vodi rezultatom 30-26. Da kažemo još i parove, ostale parove 20. kola, Bijeljina Sloga 2, omladinski rukometni klub Borac dočekuje Prijedor u Banja Luci, Mladost Kozaru iz Kozarske Dubice, u Višegradu istoimeni domaćin je, istoimena ekipa je domaćin Drini iz Zvornika, dok je u Gradišci Kozara dočekuje ekipu Hercegovine iz Nevesinja. Do kraja ovog šampionata Kotor Varoš igra kući protiv Bijeljine i u gostima u Gradišci kod ekipe Kozare, dok jedinstvo kući dočekuje ekipu Kozare, a posljednje kolo igra u Višegradu. Dakle, sve su prilike da bi rukometaši jedinstva šampionsku titulu mogli dočekati naredni vikend u Brčkom protiv ekipe Kozare iz Gradiške.
samo tri poraza su doživjeli ove sezone. Od Banja Lučke, Mladosti, Hercegovine i od Bijeljine. S druge strane, devetoplasirana ekipa Kotor Varoša, 8 pobjeda, 11 poraza. Vraćamo se na teren u sportskoj dvorani u Kotor Varošu. Sedmerac je iznudio Radić sa brojem 18. Tri gola je postigao na ovom susretu, a sedmerac će izvesti Bojan Marković. Marković i Glamočić u duelu. Marković je siguran sa 7 metara, četvrti njegov gol. ...30-27... Dva Peštića u organizaciji napada. Božić, Peštić. Božić. Vraćaju se isključeni igrači. Ništa to ne zanima Marinkovića. 11. gol Marinkovića na ovom susretu. Ali brzo i na drugoj strani pogađa domaća ekipa. Rajko Radić, četvrti njegov gol. 31-28, igra se brzo, posljednjih 13 minuta. Peštić do Peštića, bekovska linija, Božić i dva brata Peštića. Tu je Đurkić, Božić. Ali sada Jovičić zaustavlja udarac Peštića. Šta se sada desilo? Na kraju se Jovičić našao u duelu s jednim rukometašom jedinstva. Nisu se uglasile sudije. Ostao Jovičić ležati na terenu. Trebalo bi ovo da se prekine. I sada 2 minuta pod ekipe Kotor Varoša. Čini se da je isključen na klupi još jedan igrač. Bojan Radivojević, golman, dobio je 2 minuta. Radivojević je dobio 2 minuta zbog prigovora. A to znači samo jedno, da će neko od igrača morati izaći sa terena, tako da Kotor Varoša i naredna 2 minuta igraju sa igračem manje. Marković. Kerezović. Greška u vođenju Kerezovića. Da li će krenuti u kontranapad? Brčaci neće. Organizuju miran napad. Peštić, Božić, Peštić. Lukić. Lukić do Božića. Da li će privesti ovaj susret kraju? Sve su prilike da hoće. Đurkić, prvi njegov gol na ovom susretu. Rezultat 32-28. Plus 4 za gostujuću ekipu. Ovo je najveća prednost što su imali u dosadašnjem dijelu susreta. Radić i Marković. Marković, išao je sam Marković, zaustavio ga je Peštić. Deveterac za domaću ekipu Marković. Još jedna greška Kotor Varošana, zaustavljen je prekršajem Đurkić. Posljednjih 10,5 minuta susreta. Plus 4 prilika da jedinstvo ode na plus 5. Božić. Peštić. Pogađa Peštić. Njegov 9. gol na ovom susretu. Rezultat 33-28. Već velika prednost Brčaka za posljednjih 10 minuta.
sedmerac. Jedan rukometaš jedinstva se našao u golmanskom prostoru. Biće to sedmerac, odme loft uzeo Bojan Marković. Na golu Glamočić. Marković pogađa, Bojan Marković, peti njegov gol, rezultat 33-29. Brčaci kreću u još jedan napad, još ih samo 10 minuta dijeli do još jedne vrijedne pobjede na putu ka osvajanju šampionske titule u Republici Srpskoj. Postaće prvaci prve lige Republike Srpske u samo 6 godina svoje istorije. Marinković, 12 golova Marinkovića. 51. minut, 34-29. Plus 5 imaju Brčaci. Rajko Radić je pokušao proći. Marković do Radića. Konfuzija u napadu domaće ekipe. Kontranapad, Lukić, peti njegov gol. Da li je rano da kažemo da objerava pobjedu svoje ekipe? 35-29 plus 6, 8,5 minuta do kraja susreta. Plus 6 ima jedinstvo 2015. Prekršaj deveterac za domaću ekipu, Zalić i Marković. Imali još ideje u napadu domaćina. Kerezović, loptu hvata Glamočić, kontra napad Marinković. Sada stavlja tačku na i u ovom susretu. 13 njegovih golova, 36-29. 52-20 pokazuje semafor, ali velika je to prednost. 7 golova za 7,5 minuta. I još jednu loptu su izgubili domaći rukometaši, ali greška u vođenju Mešanovića. Radić, Marković se ne predaje, ali blok. Ide lopta na Gajića, peti gol Gajića, 36-30. Vodi jedinstvo 2015 u susretu protiv Kotor Varoša. Traži gostujući trener timeout. 6 minuta i 57 sekundi do kraja susreta. 30-36 plus 6. Gotovo 7 minuta do kraja, 6 razlike. Možda bi u svjetskom rukometu to i bilo realno dostižno, ali hajde da budemo realni i da kažemo da to u ovom trenutku nije dostižno. Rukometni klub Kotor Varoš, dugogodišnji član prve lige Republike Srpske, trenutno devetoplasirana ekipa sa 16 bodova, ispod nje je Sloga, 2 iz Doboja sa 13 bodova, a prva ispod crte ekipa Višegrada sa 11 osvojenih bodova. Treba reći da jedinstvo u posljednja dva kola igra upravo protiv ekipa koji su ispod crte Višegrada i Kozare iz Gradiške. Završen je timeout, rukometaši jedinstva kreću u svoj novi napad. Božić, Peštić, Božić, pa sada stariji brat Peštić. Bekovska linija kombinuje. Božić, Peštić. Biće novo isključenje.
isključen je rukometaš sa brojem 13, Miloš Jurić, njegovo drugo isključenje. Apeluje domaći trener na svoje igrače da ne prigovaraju sudiji. Igrač više u naredne dvije minute za gostujuću ekipu. Izvodi to Đurkić. Peštić organizuje novi napad. Božić. Peštić. Marinković na kraju nije uhvatio tu loptu na golu. Jovičić. 53-46. Pokazuje semafor. Teren pokazuje da Marković Radić organizuje napad. Radić. Sada je Trivunović na poziciji lijevog krila. Tu je i Pejaković na poziciji desnog krila. Šutirao je Radić i pogodio peti njegov gol na ovom susretu. 31-36. Peštić, Božić, Peštić. Peštić, solo akcija Peštića, 10 i njegov gol, drugi dvocifreni na terenu, pored njega tu je Marinković sa 13 golova, 37-31. Da li će gosti stići do svog 40. pogotka na ovom susretu, eto podsjećamo jesena su Brčkom, domaćin je slavio nad Kotor Varošom rezultatom 39-32. Sada bi mogao biti sličan broj golova, Marković. Marković, lijepa završnica Bojana Markovića, šesti njegov gol, 32-37, posljednjih 5 minuta utakmice. Posljednjih 5 minuta, plus 5. Ušao je sada nakon nekog vremena i Petković. Tri gola je postigao na ovom susretu. Ide Božić. Petković. Petković. Odmorio se Petković. Vratio se. Napravio solo akciju. I postigao svoj četvrti gol. 38-32 je rezultat. Pobjednik je već poznat. Čekamo samo da vidimo koji će to biti konačan rezultat ovog susreta. Nije to loptu osvatio. Uhvatio Trivunović. Novi napad za Brčake. Petković na poziciji srednjeg vanjskog. Zaustavljen je prekršajem Petković. Brčaci, dakle, u narednom kolu dočekuju Pozor iz Gradiške, bit će to sigurno veliko slavlje u Brčkom i u rukometnom klubu Jedinstvo 2015 za ulazak u Premier ligu Bosne i Hercegovine. Ovaj udarac je otišao preko gola. Pejaković sada kod lopte, Marković, Pejaković, Radić. Presjekao je to Petković. Ide sam u kontranapad. Marinković. Petković je dodao Marinkoviću. Marinković postigao 14. svoj gol na ovom susretu. Posljednje 3 minute utakmice. Sada dosta konfuzije u napadu Kotor Varošana. Ne mogu mirno da organizuje nijedan napad. Plus 7. Greška još jedna u napadu Kotor Varošana, sada greška i Marinkovića. Jurić, Marković, Jurić, pogađa Jurić. Miloš Jurić, treći njegov gol, rezultat 33-39. Dvije minute i 15 sekundi smo još ovdje u sportskoj dvorani u Kotor Varošu.
u napadu rukometaši jedinstva 2015. Peštić. Peštić. Siguran je Peštić, 11. njegov gol, evo i 40. gola. 40 golova u rukometu je kao da postignete 100 poena u košarci. Marković. Marković. Bojan Marković, 7. njegov gol. 34-40. Svi čekaju kraj ove utakmice, ali dok nije kraj, da malo još vidimo majstorija ovih dvaju ekipa. Akcija dva Peštića, prijeti pasivno. Vrš, kakva bomba! Kakva bomba sa 10 metara! Peštić! 41-34, posljednjih 50 sekundi utakmice. Brčaci čekaju svoj istorijski plasman u Premier ligu. Odbila se lopta, Dubočanin Darko, prvi njegov gol. 41-35, 76 golova vidjeli smo u ovom večerašnjem susretu u Kotor Varošu. Da li će organizovati posljednji napad? Da. Posljednjih 7 sekundi. Ide Cepelin. Ništa. Pokušali su malo. Bravura rukometaši jedinstva. Već sada mogu da počnu sa šampionskim slavljem. Slavili su ovdje u Kotor Varošu rezultatom 41-35. I došli na koračić od ulaska u Premier ligu Bosne i Hercegovine. Tu će priliku imati ostvariti u narednom kolu protiv Kozare iz Gradiške. Dakle, konačan rezultat Kotor Varoš 35. Jedinstvo 2015 41 u okviru 20. kola MTL prve lige Republike Srpske. Najbolji strilac meča u gostujućoj ekipi Marinković 14 golova, Peštić 11, 5 je dodao Lukić, 4 Petković. Na drugoj strani 7 postigao Dražen Zalić, 7 i Bojan Marković, 6 Goran Marković, 5 Đurađ Gajić, a 5 i Rajko Radić. Na kraju zaslužena pobjeda gostujuće ekipe kadrovima slavlja ekipe Jedinstvo 2015 ovdje u sportskoj dvorani u Kotor Varošu, i mi vam želimo prijatno i ugodno veče i sportski pozdrav.